Nakon tog pojašnjenja, naređeno je Božijem poslaniku da obavijesti ljude dvije važne obavijesti. I to je to nazvano nebe. Nebe je u arapskom jeziku jako važna vijest. Kada je vijest obična, zove se haber. I u Turaka ima na televiziji haber, ahbar, vijesti. To je kad je vijest uobičajena. Međutim, kad je vijest neuobičajena ili neuobičajeno važna, onda se zove nebe. I naređuje da obavijestite važne dvije obavijesti ljude. Prva vijest. Nebi ibadi enni enel gafurur rahim. Obavijesti moje robove da sam ja onaj koji mnogo prašta i koji je mnogo samilostan. Wa anna azabi huwa al-azabul alim. Ali i da je moja patnja, koga ja kaznim, bolna patnja. Znači, ovaj ajet je kod mnogih tradicionalnih tefsira spomenuto da je povod objave bio pitanje. Pitanje ashaba, da li da se bojimo našeg gospodara ili da se nadamo i tako dalje. I ovo je odgovor na to pitanje. Između straha i nade. Obožavati Allaha samo u nadi, da je on milostiv i da prašta i tako dalje, to je jedan dio. Obožavanje Allaha samo u strahu od kazne i to je jedan dio. Srednji put je put mjere između straha i nade. I ovdje imamo jednu vrlo važnu stvar, jednu pojavu koju sam primijetio kod nas, u našim krajevima, a to je kogod umre, kakav god je bio, kaže, otišao je na bolji svijet, preselio na bolji svijet. A ko ti kaže da je bolji svijet? Ko je rekao nama ljudima da je tamo bolji svijet? Tamo ima i bolje, ali ima i gore ljudi. I ovaj ajet govori upravo o toj činjenici. Nemaš ti nikakvog dokaza da je tamo samo bolji svijet. Umri i bit će ti bolje. Ili kaže umro, odmorio se, bio bolestan, ovo ono. To nema nikakve veze. Tek čovjek počinje da živi tamo i nije tamo sve dobro. Dobro je za one koji su bili dobri dok su bili živi ovdje. Koji su se trudili da steknu Allahov oprost i Allahovu milost. A oni koji su bili igrali po iblisovim notama ovdje i šta god on odsvira, oni zaigraju. Hoćeš alkohol, može alkohol. Hoćeš blud, može blud. Hoćeš javnu kuću, može javna kuća. Kocka. Hoćeš širk, hoćeš kocku. Oni odigraju sve što on zatraži od njih. I kažu, Bog je milostiv. Ko ti je to rekao? Bog jeste milostiv. Kome? I ne i Bog i žestoko kažnjava, kao što je rekao u ovom ajetu. I u velike zablude i prevare ljudima, varati ljude, pričati ljudima o Allahovoj milosti, o ovome, onome, a oni izazivaju Allahovu srdžbu svakim svojim korakom, svakim svojim novim danom, svakim svojim novim radnjama. I skoro je bilo prije možda godinu, dvije, možda malo i neki sukob je bio, ali kazat ću, nema veze. Bila je neka priča da su ovdje neki hafizi u Sarajevu pokrenuli neku inicijativu da bila je neka frka, kriza, da se oko Sarajeva uči Kur'an, prouči se hatma kao zaštita i tako dalje i tako dalje. I ja ne sluteći da ću izazvati takvu neku reakciju, kazao sam da to nema smisla. I da je takva neka inicijativa ponižavanje Kur'ana. Zašto ponižavanje Kur'ana? Zato što se Kur'an, ponižavajući učiti Kur'an oko grada koji je pun alkohola, pun razvrata, pun prostitucije, svaku noć pjevajke, pjevači, ne znam nija šta, izaziva se Allahova srdžba na svakom koraku, a onda se uči Kur'an okolo. Pravi put je da se značenja tog Kur'ana prenesu ljudima, da dođe to do ljudi i da se ljudi okane toga što izaziva Allahovu srdžbu. Je li tako ili nije?
To je bila velika frka, to je izazvalo neke reakcije. Ja to nisam uopšte želio, nisam uopšte o tome razmišljao. Ali ljudi zaboravljaju ovaj drugi dio ajeta. Uljuljkaju se u Allahovu dobrotu jer daje vremena, jer kod Allaha je sve do određenog roka, kao što je rekao u suri. Ali to ne znači da ne kažnjava za grijehove. Ne znači da ne kažnjava za širk. Ne znači da ne kažnjava za zulum. Za nepravdu. Pa čak i za nereagovanje na nepravdu. Stara ulema je govorila da narod koji izgubi reakciju na nepravdu, znači nepravda se desila nekom, narod nije reagovao, ostaje hladan na nepravdu i nema reakcije, zaslužuje da bude kažnjen. I može očekivati da će biti kažnjen. A kamoli da radi nepravdu i da to postane sistem življenja. Zaboravi ljudi, uljuljkaju se u to Allahovu dobrotu, u davanje šansi, u to što izlazi sunce svaki dan. Ništa se ne mijenja, oni misli to neće ili nema. I zaboravi. Ahsahullahu wa nesuh. Allah to sve pobroja, oni su i zaboravili šta su radili. I kad onda dođe na vrijeme na naplatu, desi se zemljotresi, desi se poplave, desi se katastrofe, desi se šta se desi. Bože, šta je ovo? To je ono što si posijao, čoveče. Zaboravio si da ima i drugi dio priče. A to je da na ahiretu nije sve lijepo. Ima na ahiretu džennet, to je tačno. Ali ima i džehennem. I kako je to logika raditi sve da zaradiš džehennem i onda se nadati Božoj milosti, mislim. Na kraju krajeva postoji vjerodostojni hadisi koji kažu da se džehennem napuniti. Pa naravno. Prema tome, ovaj dio koji je jako bitan, drugi dio ajeta, da čovjek bude i na oprezu, da se boji loših posljedica svojih postupaka, je jako važan i jako bitan. Ja mislim da su to ljudi ovog vremena zaboravili. A bojim se i da je narativ koji čujemo na mimberima i čujemo od imama i vazovima, više naginje ka tome da je Bog milostiv. I da je to sve divno, bajno, sjajno, jer to ljudi vole čuti. To ne talasa, to ne pravi pitanje. Kad to pričaš, ti si fin, ti si dobar, ti si ovo. Ali poenta je reći istinu. Da li ćeš biti nekome fin, nekome nećeš, koga briga za to? Taj neko ko će tebe ocjenjivati jesi li fin ili nisi fin, niti posjeduje u rukama tvoj život, ni tvoju smrt. Ni tvoj rizk, ni tvoje siromaštvo, ni tvoje bogatstvo. Niti posjeduje tvoj džennet, ni tvoj džennet. Tvoja dužnost je da obavijestiš onako kako je rečeno. A rečeno nam je u ovom ajetu fino. Obavijesti moje robove da sam ja, da je onaj koji mnogo prašta i da sam samilostan. A i da je moja kazna bolna kazna. To je ono što je nama rečeno da obavijestimo. Pa sad nek se vaga svako. Da li su njegova djela i nedjela za milost ili za kaznu? To je svačiji izbor svakog jutra kad se probudimo. Kao što je poslanik rekao, kullu nasi jagdu feba'iju nefse. Svi ljudi ustaju rano i izlažu sebe, prodaju sebe. Femu'tiquha au mubiquha. Ima ih koji se oslobode tako što rade dobra djela u toku tog dana, a ima ih oni koji se unište tako što rade zlodjela toga dana.